Prezentaciju iz integrisanih sistema slabe struje koji će biti primijenjeni na objektu Atlas Capital Centra studentima građevinskog fakulteta održao je inženjer prodaje u Siemensu Mihajlo Jovanić. Jovanić kaže da je riječ o sistemima koji predstavljaju posljednju riječ tehnike i da će ovaj najmoderniji objekat u Crnoj Gori novim stanarima donijeti jednostavnost, komfor, sigurnost i uštedu energije. Danas je bezbednost jedna roba koja je posebno cenjena. Kupci luksuznih stanova jednostavno očekuju da budu bezbedni, da kada parkiraju auto, da ih vidi kamera, da imaju protivprovalni sistem u kući. Različiti korisnici očekuju različite stvari, jer tu imamo stanari, imamo poslovne korisnike i međusobna komunikacija svih tih sistema je jedan poseban izazov i za projektante i za izvođače. To je ono što će biti sprovedeno na ovom objektu na visokom nivou i svi će od toga imati veliki benefit. Prodekan za nastavu na Građevinskom fakultetu Univerziteta Crne Gore Marina Rakočević istakla je da su studenti ovog fakulteta više puta imali priliku da posjete gradilište i prate sve faze izgradnje ovog objekta, što za njih predstavlja važan praktičan dio nastave. Predavanje je bilo jako interesantno s obzirom na to da naši studenti trebaju da se pripreme, da dovoljno dobro da znaju da prate i rukovode na kasnije u budućnosti kada završe naše studije izgradnju objekta, u ovom slučaju objekta visokogradnje. O tome koliko je važno da se stanari i vlasnici poslovnih prostora osjećaju bezbjedno u jednom objektu kao što je Atlas Capital Center, govorio je direktor firme Prokodex Dejan Milošević. Sigurnost jeste roba na tržištu sada koja se traži. U Crnoj Gori uglavnom nema generalno takvih objekta tako koncipiranih, ne stambeno-poslovnih u svakom slučaju, da vi praktično možete kupcu stana da ponudite pored, da kažem, nekakve ekonomičnosti iskorištenja tog prostora, odnosa potrošnje energije, zelenih zgrada, da ponudite stvarno i komfor. Milošević objašnjava da je sigurnosni sistem integrisan u okviru cijelog kompleksa, da jedan kontrolni centar nadzire stambeni i poslovni dio kao i tržni centar. Tim centrom rukovodi profesionalna služba koja je usko specijalizowana i koja pruža ljudima određenu vrstu sigurnosti. Kad neko od trenutka kod uđe na teritoriju tog objekta, parkira svoj auto u sigurnoj garaži, iskoristi svoju karticu da uđe u lift, da dođe do stana, da ima određene SOS tastere, da može pozove security službu, da može preusmeri pozive sa interfona na kontrolni centar, da imate specijaliznu službu koja 24 sata pokriva sve te aspekte, da kažemo, kako security, tako i tehničke službe koja održava celu tu priču. Tako da, jednostavno, taj stanar ne treba više da brine o tome da li će neko noću da mu provali, neće da provali, da ako neko nešto pokušava, nekoga prati, to će automatski moći da signalizira, odmah će služba da isprati to. Krajnje nevidljivo za normalne korisnike, nenametljivo, u stvari jako sigurno. Pored tog što nudi komfor i sigurnost, Atlas Capital Center će biti jedan od zelenih objekata. Objekat koji da spada u A kategoriju potrošnje energije, to je postignuto visokim nivom automatizacije objekta, što je, da kažemo, eto, Atlasov doprinos ekologiji i ekološkoj državi, a istovremeno, znači, korisnici, odnosno kupci, stanova ili zakupci poslovnog prostora imaju korist od toga što će oni za istu količinu osvjetljenja, istu količinu toplotne energije, znači grijanja, trošiti mnogo manje struje, koje na kraju oni ipak plaćaju kao krajnji korisnici. Tako da je njihov dobitak dvostruki, da kažemo. Postigli smo ekološki efekat, postigli smo uštednju, dok istovremeno ti sistemi postiču taj komfor, da jednostavno način zadavanja temperature u stanu, osvjetljenje ovoga onoga, su stvari koje su, da kažemo, automatizovane, tako da korisnik sa par dugmića to možda uradi, ne treba neki programer koji će da pritiska ne znam nija šta i da zna, a on kad napusti stan i pritisne, kažem, ja izlazim, podići će se alarmni sistem, svetla će se prigušiti, klimatizacija, odnosno grejanje zimi, će se pregoditi na niži nivo, nema potrebe pošto je unutra kada se čovjek vrati, opće se vrati na početni nivo. Studenti su zadovoljni što imaju priliku da vide i nauče nešto na građevini kao što je Atlas Capital Center. Pa najviše mi se dopalo luksuz i komfor koji nudi sam sistem i diže dosta kvalitet života u ovakvim objektima. I koliko je značajno za jednog budućeg građevinskog inženjera da zna ovakve stvari? Pa vrlo je značajno, utiče na sve aspekte gradnje, znači na konstrukciju samu i na završne radove i na sve. Danas sam naučio dosta stvari o tome samom protipožarnom sistemu ove zgrade, o raznim bezbjednostnim sistemima kao što su video nadzor i mnogobrojni drugi sistemi koji su uključeni u ovu zgradu. Oni su, kao što vidimo, mnogo moderni i pružaju bezbjednost ljudima koji će da stanuju u samoj zgradi.
Tehnički direktor Atlas Capital centra Tomo Žižić kaže da kako se radovi na objektu bliže kraju, tako se povećava interesovanje kupaca. Započet je tehnički prijem objekta koji će se raditi u etapama, a ubrzo nakon završetka radova biće zatražena upotrebna dozvola. Pošto je Atlas centar bio i jedno od, da kažem, praktičnih učionica za studente Građevinskog fakulteta Univerziteta Crne Gore, pa smo sada i u nekoj fazi završnih radova, finalizacije, znači završenih instalaterskih radova, radova na fasadi, tako da svake nedelje imamo po jednu od tih interesantnih pozicija koje ćemo pokazati studentima Građevinskog fakulteta i zainteresovanoj javnosti. I dok studenti budu pratili završne radove na Atlas Capital centru, zainteresovani će njihove aktivnosti gledati svake subote u našim prilozima.